U publikaciji Stari Romi i Romkinje između tranzicione i socijalne pravde predstavljeno je istraživanje koje je rađeno u okviru projekta Koalicija za javno zalaganje za prava starih Roma i Romkinje u Srbiji, koje je podržala fondacija E-Vizi. Forum Roma Srbije u saradnji sa Udruženjem građana Ternipi iz Pirota organizovao je promociju knjige koja sadrži dva dela. Forum Roma Srbije je 2020. i 2021. radio jedno istraživanje vezano za starije Rome i Romkinje 65+, od tranzicione do socijalne pravde. U samoj publikaciji smo sadržali elemente koji se odnose na socioekonomski položaj zapravo starijih Roma 65+, a i također smo obeležili sećanja Roma i Romkinja koji su živeli do 1945. godine, zapravo bili su rođeni do 1945. godine i imaju neka sećanja vezano za stradanje Roma tokom Drugog svjetskog rata, odnosno vreme nacionalsocijalizma. Jer sve parametre koje smo koristili za poređenje opšte populacije starih i populacije Roma pokazuju da su oni u većim rizicima, što znači da su u dublje materijalnoj deprivaciji, da je dublje siromaštvo kod njih, da su materijalna, finansijska, socijalna izolacija u većoj meri prisutne, da su uslovi u kojima oni žive daleko lošiji od opšte populacije starih, da čak pristup onim uslugama koji bi im pomogle da i olakšale život u starosti u ovoj populaciji je mnogo lošiji. Životni vek Roma u Evropi, kao i u Srbiji, je za skoro 10 godina kraći, kažu u forumu. Udruženje građana Ternipe iz Pirota se trudi da na sve načine pomogne romskoj populaciji. Udruženje građana Ternipe u saradnji sa Forumom Roma Srbije organizuje danas jedan okrugli sto sa ciljem da se pokrene debata i da razgovaramo danas o problemima i potrebama starijih Roma kako bi se zapravo i poboljšao njihov položaj. Zaključak sa današnje debate koja je održana posle promocije publikacije je da veća pažnja treba da bude usmerena na lokalno stanovništvo, čime bi se pružile informacije o pravima starijih Roma, njihovim potrebama i rešavanju potencijalnih problema u ostvarivanju socijalne pravde. Forum Roma Srbije kao najveći problem romskog stanovništva starijeg od 65 godina vidi u neispunjavanju prava na penziju, za što će se, kažu, zalagati u narednom periodu. To konkretno znači da će forum predložiti socijalnu penziju za sve starije od 65 godina koji nemaju dovoljno godina radnog staža, ali ispunjavaju starosne uslove za penziju.